Prihvaćeno je 5 inicijativa za februarsku nagradu za 2022. godinu koje su stigle blagovremeno do 31. decembra 2022. godine. Među predloženim kandidatima su direktorka gimnazije Isidora Sekulić, magistar Ružica Vukobratović, prvakinja baleta Srpskog narodnog pozorišta Ana Đurić, violinista, redovni profesor Akademije umetnosti Novi Sad, magistar Stefan Milenković, direktor folklornog udruženja Veliko kolo iz Veternika Milan Veselinović i profesor u penziji, magistar Boško Brzić. Na sledećoj sednici članovi Komisije za obeležavanje praznika i dodelu priznanja Novog Sada će predložiti kandidata za februarsku nagradu, a konačno reč daće odbornici i odbornice Skupštine grada Novog Sada. Februarsku nagradu Skupština Novog Sada dodeljuje građaninu za objedinjene napore koji su u duhu slobodarskih tradicija grada, negovanje međuljudske tolerancije i jedinstva svih njegovih građana za aktivnosti i dela koje afirmišu ime i tradiciju, slavu i renome grada Novog Sada, doprinosu kulturi, umetnosti, književnim delima, izučavanju istorijske građe i naučno-istraživačke delatnosti u celini i istaknutom angažmanu u humanitarnim, socijalnim i zdravstvenim oblastima, a povodom Dana grada 1. februara, dana kada je 1748. godine Novi Sad proglašen slobodnim kraljevskim gradom.